Dobar večer, u Dnevniku gledajte. Bivši borci i vlada federacije postigli dogovor, završeni protesti. Bosna i Hercegovina pripada Evropskoj uniji, poručio predsjednik vanjsko-političkog odbora Evropskog parlamenta nakon sastanka sa predsjedavajućim vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Detalji pada egipatskog aviona, napravio naglas kretanja, izgubio visinu i nestao sa radara u posljednja dva minuta leta. Nije isključen teroristički napad. Aktuelni turski ministar prometa Binali Yildirim najvjerovatnije novi lider vladajuće stranke Pravde i razvoja, što znači i novi premijer Turske. Nekoliko stotina boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća obrane okupilo se na mirnom protestu ispred zgrade vlade federacije. Zahtjevi su jedinstveni registar branilaca, jedno boračko udruženje te borački dodatak. Nakon višesatnih pregovora u zgradi vlade federacije dogovoreno je da će idućeg petka biti organiziran sastanak boraca i predstavnika vlade. Nakon što su se okupili ispred olimpijskog stadiona Koševo, borci su Alpašinom ulicom krenuli ka zgradi vlade federacije. Ajmo, proći dole, proći dole. Živio 6. april. Ako Bog da. Da, da se hoće. 326 maraka, borački dodatak. Jedinstveni registar koji je ključ svega. Salko, hajde dođi ovdje, obrati se najčastnijim sinovima Bosne i Hercegovine. Potom su predstavnici boraca ušli na pregovore u zgradu vlade federacije. Poslije višesatnog sastanka predstavnika boraca i resornog ministarstva, bez ministra Salke Bukvarevića, borcima je saopšteno sljedeće. Predstavnik vlade federacije, da mu je stalo da ovo ide u dobrom smjeru, dogovorili smo sastanak sa svim predstavnicima boračkih udruženja za petak za 2 sata i obećali su da će se raditi ubrzano. Koliko će oni to ispuniti, to ćemo vidjeti. Ovaj protest boraca nisu podržale temeljne boračke organizacije federacije, kao i odjel za branitelje HVO-a i domovinski rat HNS-a. Borci Armije Republike Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća obrane danas su protestirali i u drugim gradovima u federaciji. Nekoliko stotina boraca iz Tuzlanskog kantona okupilo se na Petlišićki brod. Blokirali su saobraćaj u svim pravcima. Stotinama boraca iz Tuzlanskog kantona podršku su pružili i drugi borci. Želim da poručim svim komandantima danas da su izdali borce jer su sebe obezbedili. Dobili su penzije, plate, stanove, koordiniraju državu, udruženja. Protesti boraca u Zenici protekli su mirno. Mirnom šetnjom kroz grad došli su ispred zgrade uprave grada Zenice i vlade kantona kako bi simbolično predali rezoluciju, a potom se vratili na trg Alije Izetbegovića kako bi čuli ishod pregovora sa vladom Federacije BiH. Mi nećemo pomoć, mi hoćemo mjesečni dodatak borački koji sleduje svakog borca. Kao što je svaki pripadnik NOB-a bio i dobio, tako će i ovi borci da dobiju. Koliko će dobiti, zavisno od vremena provedenog u vojsci. Okupljanje demobilisanih boraca koji ne ostvaruju nikakva prava održano je i na Mostarskom Španskom trgu. Ako daju borački dodatak, od toga mogu mirno samrijeti. A ovako nema šanse nikakvu penziju. Borci su protestovali i u Travniku. Imaju iste zahtjeve kao i borci iz drugih kantona, a iz zapadno-hercegovačkog kantona blokirali su granični prelaz Bijača. Saobraćaj iz oba smjera nekoliko sati bio je u potpunosti obustavljen, a kolona vozila bila je duga nekoliko stotina metara. Protest se održava uprkos zabrane kantonalnog MUP-a. Ovo je spontano okupljanje, s tim da je nam policija zabranila ovaj skup i mi smo se ovdje okupili spontano, bez obzira na posljedice. Članovi udruženja Zaboravljeni branitelji iz Tomislavgrada sa svojim simpatizerima danas su blokirali granični prelaz Kamensko, nakon čega je otvorena jedna saobraćajna traka. Nikakvih prava nisam ostvario, 100% sam invalid.
Protesta je bilo i u Bihaću, a širom federacije, na sreću, nije bilo incidenata. 6 sati trajala je blokada magistralne ceste M17 u naselju Želića kod Žepče. Radnici privrednog društva Krivaja Mebel razišli su se nakon razgovora sa kantonalnim premijerom. U popodnevnim satima među radnike Krivaja Mebel stigao je kantonalni premijer Miralem Galijašević. Prezentirani su mu ključni zahtjevi sa naglaskom na ubrzavanje sudskog procesa u vezi sa raskidom kupoprodajnog ugovora sa ortačkom grupom vlasnikom preduzeća. Obavješću sve relevantne faktore, a što se tiče sudstva, pravosuđa Zemljsko-dobojskog kantona, iako se u to ne miješamo, ja ću ipak snagom autoriteta i Miralema Galijaševića i vlade tražiti da stvar maksimalno ubrza. Iako nezadovoljni, radnici su se oko 17 sati povukli sa ceste uz dogovor da na adrese nadležnih upute pismene zahtjeve da se do srijede 25. maja utvrde termini održavanja ročišta u vezi sa raskidom ugovora. Ukoliko se ne oglasi, ponovo ćemo biti ovdje, što sam kazao, nećemo otići dok neko ne povuče rep. Šestosatna blokada uzrokovala je kilometarske kolone na najfrekventnijoj saobraćajnici u Bosni i Hercegovini. Nervoze je bilo i među vozačima i među radnicima. Na sreću sve je prošlo bez incidenata, ali uz pojačano prisustvo policije. Treba više vladu blokirati, a ne nas, sirotinju bijedu na putu koji radimo za svoju platu, da zaradiš i da prehraniš porodicu. Ovo je nedopustivo i ne bi se smjelo dešavati. Imamo više nekih faza koje bi mogli koristiti, ali budući da je ovakva situacija s tim ljudima, mislim da ne možemo da koristimo neka radikalna sredstva. U posljednja tri dana radnici Krivaja Mebel su dva puta blokirali magistralnu cestu M17, iako svjesni da na taj način krše propise, ugrožavaju slobodu kretanja i uzrokuju štete. Uvjereni smo da Bosna i Hercegovina pripada Evropskoj uniji, ocijenio je predsjednik vanjsko-političkog odbora Evropskog parlamenta nakon sastanka sa predsjedavajućim vijećem ministara BiH. Poručeno je da su napravljeni bitni pomaci u rješavanju spornih pitanja, ali da je ostalo još posla prije nego što bi naša zemlja mogla dobiti pozitivan odgovor na podnesenu aplikaciju za članstvo u Evropskoj uniji. Stabilnoj Bosni i Hercegovini mjesto je u stabilnoj evropskoj porodici. Uprkos složenoj strukturi i ustavnom uređenju koji usporavaju donošenje zajedničkih rješenja, Evropska unija u našoj zemlji vidi partnera koji može govoriti jednim jezikom, ocjenjuju učesnici sastanka. Dokaz za spremnost na suočavanje sa izazovima evropskog puta vide i u najavi objavljivanja rezultata popisa u skladu sa međunarodnim standardima i u zakonskom roku. To je zaista dobra vijest, pozitivna vijest koja pokazuje kredibilitet i spremnost Bosne i Hercegovine da pravovremeno odgovori na svoje obaveze. Pozitivnim su ocjenjeni i pomaci u prilagodbi sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, koji je tvrde u završnoj fazi, a narednih sedmica konačno bi trebao biti usaglašen i tekst mehanizma koordinacije. Ipak posla još ima. Vjerujemo i da je primjena reformske agende od iznimne važnosti prije svega za privlačenje dodatnih investicija. One će se koristiti za borbu protiv nezaposlenosti, što je prioritetno pitanje u ovoj zemlji. Sastanak je održan i sa predsjedavajućim predsjedništva BiH Bakirom Izetbegovićem. Poručeno je da Bosna i Hercegovina ostaje opredjeljena za standarde Evropske unije. Ipak jasno je da našoj zemlji slijedi težak period. Bitna pitanja oko kojih do sada nije postojala saglasnost moraju biti riješena već u narednih dva mjeseca. Tada bi Evropska unija mogla pripremiti upitnik koji bi našu zemlju doveo do primarnog cilja, dobijanja kandidatskog statusa. Članstvo Bosne i Hercegovine u NATO-u korak je ka stabilnosti, no taj korak zavisi od političkih i vojnih reformi u vašoj zemlji, kazao je za federalnu televiziju američki ambasador pri NATO-u Douglas Lutt. Uprkos najavama pojedinih visokih zvaničnika u našoj zemlji da ćemo aktivirati akcioni plan za članstvo u NATO, Bosna i Hercegovina neće biti ni tema razgovora ministarskog sastanka u Briselu, koji uvertira za veliki summit NATO-a u Varšavi u Poljskoj početkom juna. Zašto nismo u fokusu, objasnio je uoči konferencije za našu televiziju američki ambasador pri NATO-u. Što se tiče Bosne, vidite, prvi koraci ka članstvu u alijansi bilo koje države počinju odlukom na nacionalnom nivou da se traži članstvo. Stoga prvi i najvažniji korak za bosanske građane jeste da razmisle da li žele članstvo u NATO-u. Sve počinje suverenim izborom. Ambasador Lutt nije siguran ni koliko dugo će trajati proces pristupanja NATO-u Bosne i Hercegovine i Makedonije. Bosna i Hercegovine
Hercegovina je pokazala neke znake težnje ka članstvu i sada radite na nizu reformi. To vas u konačnici može dovesti do tačke kada dobijete pozivnicu u članstvo. Koliko će dugo to trajati, zavisi isključivo od Bosne i Hercegovine. Sve je to na vašem narodu i, što je još važnije, na vašoj vladi. Što se tiče Bosne i Hercegovine, američki ambasador kaže, put ka članstvu u NATO je korak ka stabilnosti. Poručuje da će NATO s Bosnom i Hercegovinom i Makedonijom raditi sve dok su ozbiljne u želji da se pridruže savezu. Kratko je prokomentarisao i Srbiju, alijansa za sad ima političke kontakte i saradnički odnos s tom zemljom i nada se da će tako ostati i u buduće. U Briselu je na ministarskom sastanku NATO-a potpisan protokol o zvaničnom pozivu Crne Gore u članstvo Sjevernoatlantske alijanse. Iz NATO-a su ovo ocijenili historijskim danom za Crnu Goru, ali i važnim za stabilnost na Zapadnom Balkanu. Na ispunjavanju uvjeta za ulazak u NATO rade i Bosna i Hercegovina, Makedonija i Gruzija. Egipatski avion sa 66 putnika i članova posade koji je letio iz Pariza u Kairo srušio se u Sredozemno more kod ostrva Krit. Grčki vojni brod je pronašao dva velika plastična predmeta za koja se vjeruje da su ostaci aviona, a pronađeno je i nekoliko prsluka za spašavanje i drugih predmeta. Grčki vojni brod je u operaciji potrage za avionom Egypt Air na južnom Mediteranu pronašao dvije plutajuće plastične krhotine plave i bijele boje, nedaleko od mjesta gdje je zabilježen posljednji signal aviona, javio je Reuters. Egipat, Francuska i Grčka su uputile vojne brodove i avione u potragu za nestalom letjelicom. Egipatske vlasti smatraju da je vjerovatnije da je uzrok nesreće teroristički napad nego tehnički problemi. Ukoliko napravite analizu situacije, mogućnost terorističkog napada je mnogo veća od mogućnosti tehničkog kvara. Isto vjeruje i Aleksandar Bortnikov, direktor Federalne službe sigurnosti Rusije, koji tvrdi da je pad aviona po svemu sudeći bio teroristički čin, mada nije iznio dokaze za to. Francuski predsjednik François Hollande je formirao krizni štab koji usko sarađuje sa egipatskim zvaničnicima. Blisko surađujemo sa vlastima Egipta. U ovom trenutku ni jedna teorija ne može biti isključena o uzroku nesreće. Sada je najvažnije da se pobrinemo za porodice svih žrtava. Dok porodice 66 putnika i članova posade tuguju za svojim najmilijim, mediji su prenijeli ispovijest mladića koji je u posljednji trenutak promijenio kobni let. Iskreno, zaista sam imao sreće. Ne znam, zaista sam imao sreće što nisam bio na tom letu. Kada sam došao na aerodrom, roditelji su mi rekli da se ne ukrcavam na avion. I eto, živ sam. U egipatskom Airbusu A320 nalazilo se 59 putnika i 7 članova posade. Među njima je bilo i troje djece. Najviše je bilo Egipćana, 30, zatim 15 Francuza, 2 iz Iraka, kao i po jedan državljanin Velike Britanije, Kuvajta, Saudijske Arabije, Sudana, Čada, Portugala, Alžira i Kanade. Turski ministar prometa Binali Yildirim izgledni je novi lider vladajuće stranke Pravde i razvoja, što znači i novi premijer, a to će učvrstiti uticaj predsjednika Recepa Tayyipa Erdoana na vladu dok pokušava proširiti svoje ovlasti. Yildirim će zamijeniti Ahmeta Davutoğlu-a koji je početkom maja podnio ostavku. Jedan od najlojalnijih dugogodišnjih saradnika turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana, Binali Yildirim, jedini je kandidat za poziciju lidera vladajuće stranke Pravde i razvoja, samim time i premijera. Kako se očekuje, bit će potvrđen u nedjelju na predstojećem vanrednom kongresu stranke. Yildirim, inače suosnivač AK partije i aktuelni ministar saobraćaja, pomorstva i komunikacija, zamijenit će Ahmeta Davutoğlu-a koji zbog sve većeg neslaganja sa turskim predsjednikom prije dvije sedmice podnio ostavku na dužnost šefa stranke. Budući premijer izjavio da će raditi u potpunoj slozi sa Erdoğanom i obećao da će eliminisati terorističke prijetnje u Turskoj. Mogu kazati da ćemo u saradnji sa svim našim kolegama, uključujući našeg vođu, osnivača stranke, nastaviti ka cilju koji pred sobom ima Nova Turska. Analitičari vjeruju da će Yildirim podržati predsjednikov cilj o izmjeni ustava kako bi se uspostavio predsjednički sistem u zemlji, čime bi Erdoğanove ovlasti bile mnogo veće. U tom slučaju pozicija premijera će svakako nestati, tako da je to tranziciona figura i ne bi trebali očekivati od premijera Binali Yildirima da donese bilo kakvu veću odluku nezavisno od predsjednika, što će povesti Tursku ka nekoj drugačijoj budućnosti. On će svakako zastupati volju predsjednika. 60-godišnji Yildirim bio je skoro neprekidno na funkciji ministra saobraćaja prvobitno od 2002. godine do 2013. a zatim i od 2015. godine. Za to vrijeme Turska je izgradila veći dio brze željeznice koja je povezala nekoliko centara sa glavnim gradom. Kao član AK partije u posljednjih 14 godina bio je zastupnik u nekoliko pokrajinskih parlamenata.
Nakon što je direktor Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine Velimir Jukić odlučio potpisati odluku o obradi podataka te ispoštovati rok za objavu rezultata popisa, u Republici Srpskoj nezadovoljstvo. Predsjednik RS-a Milorad Dodik ocijenio je ovu odluku kao špekulaciju. Odluka direktora Agencije za statistiku BiH za Republiku Srpsku je neprihvatljiva i nezakonita. Za nas je to neprihvatljivo. Metodologija koja je usvojena nije dio preporuka koje su bile ranije dogovorene. Mi smo danas uputili znači, to protestno pismo u kojem kažemo da smo nezadovoljni prvo načinom kako smo saznali i drugo rekli smo da mi ne sporimo da odnosno da agencija utvrđuje jedinstveni program obrade, ali da smatramo da taj program nije u cijelosti u skladu sa zakonom. Sporno je RS-u što će 190.000 popisnica biti tretirane kao rezidentni stanovnici. Sve naše procjene u struci kreću da Bosna i Hercegovina nema više od 3,5 miliona. Mi ćemo ovako dobiti gotovo 3 miliona i 800, a to su pogrešni podaci. Odluka Agencije za statistiku BiH je obavezujuća, smatra Senad Bratić ispred koalicije Domovina. Stvarno ne razumijem stavove pozicije u Republici Srpskom jer mislim da je svakome u interesu da se što tačnije i što bolje i da svaka država ima više stanovnika, a ovdje čini se smeta ovaj broj nas, konkretno povratnika, kako Bošnjaka, tako i Hrvata. Popis stanovništva u BiH započet 2013. godine jedan je od uslova za evropski put naše zemlje. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić organizirao je vanrednu preskonferenciju te govorio o pritiscima RTRS-a koji dolaze nakon otvaranja velikih korupcijskih afera i tvrdnji Dževada Galijaševića. Ima majku 80 i nekoliko godina, pa šta treba da je, ja se njoj ne mogu da se javim, žene. A sinoć me ona zvala. Pa kaže, šta nam rade ovo? Pa sad ona kaže, ja sam tebe rodila, Dragane. Ovi tvrde da me nije ona rodila, da sam usvojen. Dragan Mektić smatra da se cijela priča stvara u kabinetu predsjednika RS-a Milorada Dodika. Sve ovo prolazi cenzuru Milorada Dodika. Izmišljeni. Pozivam ga da zaustavi ovo. Ovo ide previše daleko. S druge strane, Dodik poručuje da ima mnogo važnih pitanja kojima se bavi, te da Mektić nije na njegovom dnevnom redu. Ja demantujem bilo kakvu svoju umješanost u bilo šta što radi RTRS. Oni su nezavisan javni servis, imaju pravo na svoj pristup različitim pitanjima, različitim ličnostima. Zadnji put da ja reagujem na sve te nebuloze i gluposti koje se objavljuju putem radio televizije Republike Srpske, za koju ja mislim da je trenutno najveći medijski trovač javnog prostora u Bosni i Hercegovini, šireći netoleranciju, nacionalizam. Mektić najavljuje ozbiljne istrage, milijarde štete će se dokazati. Ko nije počinio ništa, nema razloga da se boji. Ko je na čijem dnevnom redu, saznaće se uskoro. Na sjednici glavnog stana HSP-a Bosne i Hercegovine održano je u Novoj Biloj i zaključeno je da vanredni sabor HSP-a BiH, koji je za nedjelju u Ljubuškom sazvao stranački predsjednik Stanko Primorac, nije u skladu sa statutom. HSP Bosne i Hercegovine očigledno je podijeljena stranka nakon što predsjednik ujutro u Mostaru najavljuje izvanredni sabor za nedjelju, a članovi glavnog stana poslije podnije u Travniku to nazivaju farsom. Na direktan upit hoće li oni na sabor, kažu. Svi ovi ovdje ljudi koji nazoče na sjednici glavnog stana, njih 22, znači neće u nedjelju sudjelovati u radu nestatutarnog, ja moram naglasiti nestatutarnog, izvanrednog sabora Hrvatske stranke Prava Bosne i Hercegovine. Jurišić kaže da izvanredni sabor saziva predsjednik u izvanrednim uvjetima koji to sada nisu i to na zahtjev natpolovične većine glavnog stana koji to nije tražio te ovo naziva pokušajem razbijanja HSP-a i onemogućavanja izlaska na izbore. Stoga je odlučeno da je Zvonko Jurišić jedini ovlašten da u ime HSP-a Bosne i Hercegovine potpisuje izborne liste te sporazum o mogućem koaliranju i suradnji sa nekom od političkih partija. O nastupu na lokalnim izborima 2. oktobra, HNS-u, reformama i stanju vlasti, kao i napretku Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji i NATO-u, u Dnevniku D govori Ilija Cvitanović, predsjednik HDZ-a 1990.
Povodom obilježavanja 24. godišnjice od namjernog spaljivanja objekta i građe Orijentalnog instituta u Sarajevu, ova izuzetno značajna naučno-istraživačka institucija upriličila je dane otvorenih vrata i izložbu rukopisa i arhivskih dokumenata Orijentalnog instituta. Jedna od najznačajnijih i najrespektabilnijih naučno-istraživačkih institucija u bivšoj Jugoslaviji, Sarajevski orijentalni institut, nakon rata nastoji da izučavanje opće i kulturne historije naše zemlje u vremensku osmanske vladavine uvede u 21. stoljeće. Mi ovu posjeđu zbirku koju imamo digitaliziranu. Sada radimo na bazi podataka koja bi se sadržavala ono u stvari što smo mi imali materijalno prije rata na institutu. To su katalozi, online katalozi i registri podataka, odnosno metapodataka o osmanskim dokumentima, o rukopisima na orijentalnim jezicima i o kompletnoj historiografskoj literaturi i literaturi iz kulturne povijesti Zapadnog Balkana. Čin kulturocida kojim je uništeno 99% priratne građe instituta, podcrtan je izložbenom postavkom koja predstavlja očuvane i oštećene rukopise. Istovremeno, postavka upućuje na opredjeljenje samog instituta i značaj koji ova institucija ima. Ono što mi radimo, ne tumačenje naše opće i kulturne povijesti na osnovu predaja, na osnovu mitova, nego na osnovu izvora. Izložba rukopisa i arhivskih dokumenata Orijentalnog instituta predstavlja nastojanje da se šira javnost upozna sa prošlošću, ali i dobije uvid u budućnost ove izuzetne naučno-istraživačke institucije. U nastavku objavljujemo presudu po tužbi za klevetu Jasminke Đedović, zastupane po advokatima Edini Jahić i Tanje Hadžagić, protiv tuženih Radiotelevizije Federacije Duške Jurišić i Avde Avdića, zastupanih po advokatu Nikici Gržiću. Prvooptuženi javnog preduzeća Radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine, drugotuženi Jurišić Duška, zaposlena kod prvotuženog kao odgovorni urednik informativnog programa i trećotuženi Avdić Avdo, zaposlen kod prvotuženog kao novinar, su dužni solidarno tužiteljici Tjedović Jasminki isplatiti na ime naknade nematerijalne štete zbog pretrpljenih duševnih bolova usled povrede časti i ugleda objavljivanjem priloga u dnevniku 2 federalne televizije dana 25.7.2009. u iznosu od 5.001 konvertibilnu marku sa zakonskim zateznim kamatama počev od dana presuđenja 29.11.2010. pa do isplate u roku od 30 dana pod prijetnjom prinudnog izvršenja. Prvotuženi javnog preduzeća Radio Televizija Federacije Bosne i Hercegovine je dužan javno objaviti izreku presude zbog priloga objavljenog u dnevniku 2 federalne televizije dana 25.7.2009. i to u istom terminu i u istoj emisiji u kojoj je objavljen prilog, a u roku od 30 dana pod prijetnjom izvršenja. Prvotuženi javno preduzeće Radio Televizija Federacije Bosne i Hercegovine, drugotuženi Jurišić Duška, zaposlena kod prvotuženog kao odgovorni urednik informativnog programa, i trećotuženi Avdić Avdo, zaposlen kod prvotuženog kao novinar, su dužni solidarno naknaditi troškove parničnog postupka tužiteljici Đedović Jasminki u iznosu od 2.595,40 konvertibilnih maraka u roku 30 dana pod prijetnjom prinudnog izvršenja. Gledali ste Dnevnik. Slijedi sport i vremenska prognoza. Vidimo se ponovo u Dnevniku D za nekoliko minuta. Ostanite s nama.